Pobednik 74. ulične trke Memorial Aleksandar Aca Petrović je Elzan Bivić iz Novog Pazara. On je četvrti put zaredom trijumfovao na najstarijoj uličnoj trci na Balkanu u veoma oštroj konkurenciji, ostavivši iza sebe Osmana Junuzovića iz Bosne i Hercegovine, koji je morao da se zadovolji zvanjem vicešampiona, kao i Jana Kokalja iz Slovenije, koji je zauzeo treće mesto. U glavnom događaju večeri trci seniora ove godine učestvovala su 23 takmičara iz 5 zemalja. Trka je tekla onako kako sam ja želeo. Fantastičan ritam od samog početka. Maksim Puškar. Uspio sam da napretnem taj brzi ritam. To mi je bio i cilj. Na kraju došao sam do pobjede. Odlična atmosfera. Zahvalio bih se gradu Ćupriji, ovim divnim ljudima koji su me vodili tokom cijele trke i davali mi potrebu podršku da dođem do ove sjajne pobjede. Ova je moja jedna od omiljenih trka u svetu, zato što je od meni dragog čovjeka, Dragana Zdravkovića, uvijek ću se odazivati ovoj prelepoj manifestaciji i pozivu. Ćuprijska ulična trka opravdala je očekivanja svih. Takmičara kojima su pruženi dobri uslovi za nadmetanje, publike i gostiju, legendi kraljice sportova sa prostora cele bivše Jugoslavije, ali i organizatora zbog zabeležene velike posjećenosti. Za sljedeći put, kada će se memorijal Aleksandar Aca Petrović održati 75. put, obećavaju još bolju atmosferu. Ja sam lično mnogo zadovoljan. Prvo, došli su svi oni koji u Srbiji vrede što se tiče trčanja. Imali smo odlične goste, imali smo sjajne trkače u ovoj glavnoj trci. Uspio sam da nagradim i moje atletičare koji su ove godine osvojili pregršt medalja na državnim prvenstvima. Zahvalio sam se i nekim ljudima koji godinama pomažu ovu uličnu trku. Zadovoljan sam zato što je ove godine bilo mnogo više publike. Nadam se da će posle ovog događaja, sljedeća je 75. jubilarna i nadam se da će to biti zaista praznik atletike i to obećavam. Ćuprija je iznedrila mnoge atletske šampione i stručnjake, a nadam se da će sa izgradnjom atletskog stadiona postati grad organizator mitinga, državnih i internacionalnih prvenstava, kaže Edin Zuković, selektor juniorske atletske reprezentacije Srbije. Drago mi je što je nastavljena i tradicija i nadam se da će uz izgradnju atletskog stadiona Ćuprija dobiti nekoliko i mitinga i organizovati državna prvenstva, ako ne i nešto veće, da bi atletika stvarno bila onaka kakva jeste u Ćupriji, jer je iznedrila puno šampiona, puno stručnjaka koji su u našoj atletici ostavili velikog traga. Atletski savez Srbije se okrenuo ka mlađim naraštajima, ka smeni generacija i sigurno da ćemo u narednom periodu pružiti podršku tim mlađim našim takmičarima. Predvodnici jedne velike i jako uspešne generacije su i Milica Gardašević i Elzan Bibić, koji su već imali titule šampiona Evrope, uzeli medalje na prvenstvu Evrope za mlađe seniore ove godine, učestvovali u Glazgovu i sigurno da su oni neki predvodnici tog novog talasa naše atletike. U sklopu 74. memorijala Aleksandar Aca Petrović održano je ukupno 19 trka u kojima je učestvovalo oko 400 atletičara, od predškolaca koji su otvorili ovogodišnju manifestaciju trkom na 150 metara, pa do seniora koji su se tradicionalno trkali na 3000 metara.